Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima i poreskom policijom u više odvojenih akcija uhapsili su 27 osoba i podneli krivične prijave u redovnom postupku protiv 102 lica zbog postojanja osnova sumnje da su koruptivnim krivičnim delima i delima iz oblasti finansijskog kriminala oštetili budžet Republike Srbije i drugih privrednih i fizičkih lica za više od 1,2 miliona evra. Akcije usmerene na suzbijanje finansijskog kriminala i korupcije sprovedene su na teritoriji Beograda, Aleksinca, Pirota, Niša, Čačka, Kragujevca, Kikinda, Leskovca, Pančeva, Požarevca, Sremske Mitrovice i Subotice. Osumnjičenima se stavlja na teret da su od 2008. godine do danas počinili više krivičnih dela, zloupotreba službenog položaja, zloupotreba položaja odgovornog lica, prevara, pranje novca, falsifikovanje novca, neovlašćeno organizovanje igara na sreću, nedozvoljena trgovina, prouzrokovanje lažnog stečaja, poreska utaja i nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu u saradnji sa posebnim odeljenjem za borbu protiv korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu uhapsili su 3 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično delo zloupotreba službenog položaja. Uhapšeni su odgovorno lice šumskog gazdinstva Severni Kučaj iz Kučeva NŽ, rođen 1972. kao i DM, rođen 1970. i Ose, rođen 1970. kome se na teret stavlja i krivično delo falsifikovanja službene isprave. Osumnjičeni se terete da su korišćenjem svog stvarnog uticaja i prekoračenjem granice svojih ovlašćenja prilikom ugovaranja prodaje drvne mase javnog preduzeća Srbije šume na području šumskog gazdinstva Severni Kučaj stavili u povoljniji položaj 2 kupca, čime su im omogućili da imaju prioritet pri isporuci drvne mase sa pristupačnih lokacija. Oni se terete i da su korišćenjem svog službenog položaja i stvarnog uticaja posredovali kod treće osumnjičenog osa zaposlenog u šumskom gazdinstvu Severni Kučaj da iskoristi svoj službeni položaj i sačini dokumentaciju sa neistinitim sadržajem o količini drvne mase. Na taj način osumnjičeni su za sebe i još 2 privredna društva ostvarili protivpravnu imovinsku korist od oko 10 miliona dinara. Krivična prijava u redovnom postupku podneta je i protiv 4 zaposlenih u šumskom gazdinstvu Severni Kučaj zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivična dela zloupotrebe službenog položaja i falsifikovanja službene isprave. Oni se terete da su sačinjavali službene isprave, propratnice za prostorno drvo u koje su unosili neistiniti sadržaj o poreklu drvne mase, čime su omogućili prisvajanje protivpravne imovinske koristi većem broju fizičkih lica od 327.247 dinara, za koliko su oštetili javno preduzeće Srbija šume i Severni Kučaj. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu u saradnji sa osnovnim javnim tužilaštvom Petrovcu na Mlavi uhapsili su M.J., rođeno 1980. zbog postojanja osnova sumnje da je počinio 3 krivična dela falsifikovanja isprave. Sumnja se da je M.J. od januara 2015. do decembra 2017. godine sačinio i za 2000 evra prodao 3 falsifikovane diplome neistinite sadržaje srednje medicinske škole koje su kupci koristili prilikom zaposlenja.